Devetu godinu za redom Obrenovac organizuje manifestaciju Grad otvorenog srca. 1. januara za mališane i njihove roditelje pripremljeno je pregršt iznenađenja. Na velikoj sceni koja će biti postavljena na trgu imat ćemo priliku da vidimo baletske grupe sa teritorije naše opštine, imat ćemo priliku da vidimo folklorna društva sa teritorije naše opštine, imat ćemo priliku da vidimo dramske grupe, imat ćemo prilike da se družimo sa klovnovima, sa dedamrazevima, sa mađioničarima, sa žonglerima, sa štulašima. Imat ćemo priliku da i vidimo i učestvujemo u nizu propratnih programa koje su realizovali Komisija za kulturu Veće gradske opštine i Komisija za rad sa mladima teritorije naše opštine. Uporedo sa glavnim programom na Bini biće organizovane radionice i propratni program ove manifestacije. Biće tu izrada figurica od testa za Novu godinu i za Božić, biće tu šminkanja, face paintinga, biće tu izložba ručnih radova dece iz Centra za dnevni boravak deca ometena u razvoju. Biće to učenička zadruga prve osnovne obrenovačke škole. Biće tu izložba radova, ručnih radova sa radionica, letnjih radionica koje su dogovorene i rađene tokom 2018. godine. Biće podeljeni sendviči. Ove godine nećemo deliti palačinke, već ćemo deliti jednu vrstu kolača i naravno neizostavni deda mrazevi na motorima. Doći će i svima nama poželjeti sretnu ovu godinu. Na ovu tradicionalnu manifestaciju, naravno, svi su pozvani. Ja koristim ovu priliku da naše sugrađane pozovem da 1. januara od 11 sati dođu sa svojim decom na gradski trg, uzmu svoje fotografije od prošle godine, fotografišu se za uspomenu u novogodišnjim praznicima 2019. i da pogledaju naš program. I ove godine imamo literarni i književni sastav i likovni sastav i podelit ćemo nagrade onim najuspješnijim učenicima osnovnih škola i ove godine nagradit ćemo sve obrenovačke učenike generacije, no tu manifestaciju spojit ćemo sa obeležavanjem školske slave Sveti Sava. Manifestacija Grad otvorenog srca za sve Obrenovčane biće otvorena od 11 do 15 časova. U ovom periodu biće organizovana humanitarna podela bedževa, magneta i fotografija sa logom manifestacije, a sav prikupljen prihod namenjen je fondu Ivan Batinić.